Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas proslavljaju svetog velikomučenika Dimitrija ili Mitrovdan. Ovo je hramovna slava Lazarevačke crkve. Svetoj liturgiji prisustvovalo je rukovodstvo opštine Lazarevac na čelu sa predsjednikom Bojanom Stevićem, kao i veliki broj svečara i vernika. Ove godine domaćin slave hrama svetog Dimitrija u Lazarevcu je Mladen Dragić, koji je zajedno sa sveštenstvom i svojim sugrađanima u parohijskom domu priličio trpezu ljubavi. Mitrovdan je veliki praznik kojim se slavi veliki svetitelj i Hristov vratnik za veru sveti Dimitrije Solunski, čije svete mošti i danas izlivaju blagodet na verujući narod u Solunu u Grčkoj. Sveti Dimitrije je hramovna slava i laikovačke crkve posvećene upravo ovom svetitelju.